Cijena vode za domaćinstvo u Bijeljini od nove godine skuplja je za 7 feninga po kubnom metru. Građani Bijeljine već su se navikli na poskupljenje vode koje stiže u vidu novogodišnje čestitke. Direktor vodovoda i kanalizacije Predrag Perković ranije je potvrdio da će cijena vode u Bijeljini biti izjednačena za domaćinstva, za privredu i ustanove. Sad je ista cijena i za fizička i za pravna lica, marku i 30 feninga plus vododoprinos 1 i 2, normalno i PDV, tako da cijena za građanstvo iznosi marku i 57 i za pravna i fizička lica, a za kanalizaciju marku i 52. Znači, u ovoj usaglašenoj cijeni za vodu i kanalizaciju za pravna i fizička lica došlo je do pojeftinjenja cijena vode od 40 feninga, a za ustanove 25 feninga, a za građanstvo je povećana cijena za 7 feninga. 7 feninga vam znači, ako prosječno domaćinstvo troši 20 kubika vode, to bi značilo znači marku i 40 povećanje po domaćinstvu. Mislimo da to nije prevelika cifra, mada je svako povećanje dosta teško. Perković ovakav korak pravda teškom situacijom u privredi i podsjeća da je izjednačavanje cijene vode za sve korisnike evropski standard i obaveza koja je bila uslov za kreditiranje izgradnje kanalizacije u gradu. Dobro znate da smo mi podigli dva kredita od 7 plus 5 miliona eura, 12 miliona eura, tako da moramo godišnje da vraćamo preko 2 miliona i 100 hiljada KM-a do 2024. godine, što nije mali iznos za naše privredno društvo, to je preko 30% ukupnog prihoda. Kredit ističe 2024. godine. Međutim, ako dođe do većeg broja priključaka, znači odmah dolazi do prihoda većeg za društvo i jačamo finansijski kapacitet, svakako da možemo mi da korigujemo cijenu na dole. To neće biti problem. Sad nam je 2014. i 15. najveći udar na finansijski vraćanje kredita, ta su najveće cifre preko 2 miliona, 2 miliona 100, 2 miliona 200, zavisi od cijene kapitala, tako da 16. 17. 18. već ona pada ispod 2 miliona, manje su rate, povećava se broj priključaka, veći je prihod i ja se nadam, ako Bog da, da bi možda cijena mogla biti korigovana na dole. Inače, na gradski vodovod u Bijeljini priključena je 31.000 korisnika ili oko 100.000 stanovnika.